Španska politika prema pitanju nezavisnosti takozvanog Kosova je prilično jednostavna i sastoji se u sljedećem, da Španija ne priznaje unilateralne secesije, odnosno jednostrano proglašene nezavisnosti. U tom smislu mislim da postojeća politička garnitura u Španiji neće menjati stav te države, jer katalonsko pitanje i dalje ostaje za njih važno. Ukoliko bi došlo do organizovanja referenduma o nezavisnosti Katalonije, a koji bi bio podržan od strane države Španije, što se navodi kao jedna od mogućih opcija u narednom periodu, ukoliko vladajući socijalisti žele da zadrže podršku od strane katalonskih pa i baskijskih separatista, onda bi se moglo eventualno razmatrati o tome da bi Španija mogla da prizna takozvano Kosovo. Međutim, mislim da do takvog referenduma u samoj Španiji neće doći, a i ako bi došlo, opet ukoliko želi da ostane dosledna, Španija bi morala da podržava Kosovo kao deo Srbije, jer bi taj referendum u Kataloniji bio sproveden isključivo uz podršku države, dakle na jednom bilateralnom, a ne unilateralnom nivou. Mislim da Španija neće dopuštati, odnosno glasati za to da takozvano Kosovo postane članica nekih međunarodnih organizacija. Oni su to prilično dosledno do sada poštovali, čak i kada su neke sportske aktivnosti u pitanju. Opet kažem, ako se politika Španije prema Kataloniji i Baski promeni, a mislim da su i dalje male šanse za to, onda bismo eventualno mogli da očekujemo nešto tome slično. Međutim, nisu ni Katalonija ni Baskija jedini problemi koje Španija ima. Ona je jedna složena država u kojoj postoje različiti identiteti, jezici i tome slično, i da bi izbegla ono što oni nazivaju balkanizacijom, odnosno taj scenario raspada bivše Jugoslavije, Španija mora ostati dosledna tim nekim temeljnim principima.